U dvorištu Kladovske bolnice u toku su grubi zemljeni radovi na izgradnji bunkera površine 100 kvadrata u kome će biti smešten novi linarni akcelerator. To je jedan od 6 aparata za zračenje koji će u Srbiji biti u funkciji od marta sljedeće godine. Zbog radova izmenjen je režim komunikacija u gradskoj bolnici. Zamolila bi sve pacijente da budu strpljivi. Koristi se sada glavni ulaz bolnice i doma zdravlja. Iz Kladovskog zdravstvenog centra pacijente podsjećaju da je u funkciji integrisani zdravstveni informacioni sistem, a to podrazumeva obavezu zakazivanja pregleda. Pregledi mora da se zakažu u IZIS. Naravno da pacijenti koji su hitni tog dana bit će primljeni, javit će se sestri, sestra će preneti doktoru i oni će biti pregledani ukoliko je to hitan slučaj. Ukoliko je redovna terapija, oni idu na šalter za zakazivanje i prosto moraju da imaju termin da bi bili primljeni kod izabranog lekara. Zakazivanje pregleda kod izabranog lekara obavlja se pozivom na broj telefona 801-458 ili u call centru doma zdravlja. To je način da se izbegnu gužve i nepotrebno čekanje pred vratima ordinacija.